Pobjednici međunarodne trke Jahorina na ultratrail na dužini staze od 130 km istakli su da je bilo izuzetno teško učestvovati na trci zbog visoke temperature, ali da su uprkos svim nepogodama koji su ih pratile uspjeli doći do cilja. Krenuli smo u 5 ujutru. Ja sam oko 2 posle podne, kad je najveća vrućina bila u Rogatici. Tako da slošilo se i meni. Teška trka, znači temperatura, bolovi, grčevi, stomak, mučnina, jedva sam završio. Direktor Olimpijskog centra Jahorina Dejan Ljevnajić istakao je da su na međunarodnoj trci Jahorina Ultra Trail učestvovali takmičari iz 22 zemlje, te da su na najbolji mogući način promovisali Jahorinu, Srbiju, Republiku Srpsku i Bosnu i Hercegovinu. Ono što ljudi ne znaju, a ja bih trebao da istaknem, jeste da je oko Jahorina Ultra Traila veoma važna dobra priprema, markacija, logistika, obeležavanje, okrepne stanice, životne stanice, da smo se u tom segmentu potrudili da budemo najbolji, mogu slobodno reći, možda trenutno najbolji na svetu što se tiče logistike, što se tiče zbrinjavanja, što se tiče bezbednosti trkača. To nam je bio apsolutni prioritet, imali smo dežurni helikopter, dežurnu bolnicu Srbija, dežurnih nekoliko timova, celu noć bili budni, posljednje dve noći tim Olimpijskog centra ne spava, da bi ovo sve dobro da se prošlo. Evo, ja moram da kažem da pohvalim ljude iz organizacije Olimpijskog centra, Ivu, izvršnog direktora koja je to sve organizovala, i ekipu iz marketinga, iz tehničkog sektora, iz kabineta. Zaista jedna dobra organizacija i dobar nagradni fond, mogu da kažem 15.000 maraka, to nije malo za nagradni fond za Ultra Trail. I da je ovo iza nas jedan uspješan ultra trail, da već sad od danas počinjemo da se pripremamo za sljedeću godinu, da bude još bolji. Direktor turističke organizacije grada Istočno Sarajevo Igor Ikonić istakao je da je povezanost Srbije sa Srpskom kroz ovu međunarodnu trku došla do izražaja i izrazio zadovoljstvo što je turistička organizacija imala priliku da bude dio ove značajne organizacije. Mi smo još u aprilu ove godine kroz Banja Lučki sajam zajedno sa Olimpijskim centrom promovisali Jahorina Ultra Trail, a ta kampanja, da kažem, i promocija je krenula mnogo ranije. Hoću da vam kažem koliko u stvari treba energije uložiti da bi imali ovakav nivo takmičenja. Stvarno sve čestitke organizatoru, Olimpijskom centru i zaposlenim koji su ovo iznijeli na svojim plećima, i definitivno, kako reče direktor, takmičari iz 22 zemlje, ozbiljna priča, i u stvari ovo je način na koji mi treba da dižemo ljetnju turističku sezonu. To je zimska turistička sezona, je nešto što je, da kažem, ustaljeno, ali ovakve manifestacije nedostaju ljeti, i upravo na ovim i ovakvim manifestacijama mi u budućnosti treba da gradimo ovu našu ljetnju turističku ponudu, jer ne postoji ljepši i bolji način nego, da kažem, da planinu ispromovišemo onako u onom njenom izvornom smislu, iskonskom. Pomoćnik direktora turističke organizacije opštine Pale Vladimir Klačar naglasio je da ta turistička organizacija podržava sve što radi Olimpijski centar kada je riječ o promociji turizma i sporta, te da se iz godine u godinu obaraju rekordi kada je riječ o zimskoj, ali i ljetnoj sezoni. Ove godine vidimo da je Jahorin Ultra Trail trka koja je postala međunarodnog karaktera. Dakle, dvije države, mnoštvo planina, jedna trka. Tako da možemo reći da je ovo trka i planina koja spaja ljudi sa različitih kontinenta. Vidimo trkači iz Amerike, iz Kanade, iz mnoštva evropskih zemalja. Koliko sam uspio da upratim, pobjednik, da kažem, prvi, svi su pobjednici koji učestvuju, ali prvi koji je uspio da istrči ultra trail je čovjek iz Mađarske. Tako da vidimo, da kažem, jedno mnoštvo različitih ljudi iz različitih država koji su svi došli sa jednim ciljem, a to je da uživaju u ovoj prelijepoj planini i u ponudi koju generalno nudi ovaj region, a pogotovo ja moram istaći opština Pale koja pored Jahorina ima mnogo toga da pokaže turistima koji dolaze na ovaj prostor. Međunarodna Jahorina Ultra Trail trka, osim promocije sporta i turističkih potencijala, za cilj je imala da spoji ljude sa prirodom.